Dobar dan, pozdrav iz Pekinga, ja sam Mija. Devete Azijska zimska igra će se održati 7. februara ove godine u Harbinu na severoistoku Kine, popularnom turističkom zimskom odredištu. Do održavanja igara ostalo je samo nekoliko dana. Testovi u različitim disciplinama su u punom jeku, a organizatori jačaju spremnost za vanredne situacije kroz sveobuhvatan sistem koji obuhvata medicinske, meteorološke i druge potrebne usluge podrške. Zvanični raspored za celokupno takmičenje i pojedinačne sportove nedavno je objavljen na preskonferenciji. Hokej na ledu i curling će početi pre ceremonije otvaranja zbog dužeg rasporeda i većeg broja takmičara. I odvojeno će početi 3. i 4. februara, produljavajući period takmičenja na 12 dana. Organizacioni komitet igara je od septembra 2024. do januara 2025. godine planirao 14 sportskih događaja, uključujući sva mesta takmičenja i događaje. U proteklih nekoliko dana probno skijaško trčanje održano je na skijalištu Jabuli, oko 190 km od grada Harbina. Ovo takmičenje pružili su organizatorima dragocenu priliku da vežbaju glavne operacije, uključujući tajming i bodovanje, upravljanje takmičenjem, medicinski odgovor i koordinaciju mesta. Devete azijske zimske igre će se održati od 7. do 14. februara. Očekuje se da će rekordno 1275 sportista iz 34 zemlje i regiona učestvovati na igrama. Organizatori su rekli da su ključne pripreme u toku, a usluge dolaska i odlaska su spremne na aerodromima i željezničkim stanicama. Harbin povećava željeznički kapacitet i dodaje 3 turistička voza kako bi poboljšao transport i ispunio obećanje o uspješnom održavanju igara. Harbinski međunarodni aerodrom Taiping otvorio je specijalni carinski kanal za azijske zimske igre. Granična inspekcijska stanica Harbin za ulaz i izlaz uputila je službenika za carinjenje. Od 17. decembra 2024. godine međunarodni aerodrom Harbin Taiping sprovodi politiku bezviznog tranzita od 240 sati, produljavajući originalni trodnevni boravak na 10 dana. Svi stadioni za igre su obnovljeni na osnovu aktualnih stadiona. Ulaznice za devete zimske azijske igre su u prodaji od 11. januara. Gledalci mogu da kupe ulaznice na službenom sajtu ili widgetu zimskih azijskih igara. Ja sam Mija. Vidimo se!